U septembru mesecu očekuju nas festivali, manifestacije, pored značajnih izložbi i projekcija koje su s pažnjom isplanirani. Sedmi festival stripa Stripolis održat će se od 15. do 17. septembra u Zrenjaninu, tačnije u Kulturnom centru Zrenjanina. Ovogodišnji gosti festivala su Dejan Nenadov, strip crtač i akademski slikar iz Novog Sada, Ivica Stevanović, strip crtač i ilustrator takođe iz Novog Sada i Momčilo Rajin, muzički kritičar, urednik i izdavač iz Beograda. Jedinstveni programi se održavaju u Kulturnom centru Zrenjanina i ovom prilikom možemo reći da će u četvrtak 15. septembra u 19.00 biti ceremonija svečanog otvaranja manifestacije. U 20.00 pomenutog 15. septembra održat će se i promocija 8. broja časa časopisa Stripolis, koji donosi mnogo novih do sada nepublikovanih stripova sa ovih prostora od autora iz Nemačke, Rusije, Rumunije, Francuske, Belgije i naravno Srbije. U Kulturnom centru Zrenjanin u toku je putujuća izložba pod nazivom Tri objektiva. Reč je o izložbi fotografija Tomislava Peterneka, Gorana Kukića i Igora Mandića, koja će biti otvorena do 14. septembra u izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina. Izložba obuhvata 60 fotografija. Kulturni centar Zrenjanina i autor projekta magister Milutin Mićić raspisali su likovni konkurs 30x30. Autori mogu da konkurišu sa jednim radom, radovi mogu da budu dvodimenzionalni i trodimenzionalni u svim tehnikama i disciplinama. Jedino ograničenje je da dvodimenzionalni radovi moraju biti formata 30x30 cm. Radovi će biti žirirani, konkurs je otvoren do 20. novembra i dodelit će se tri nagrade krajem 2016. godine. Filmski festival Beldox počinje u Kulturnom centru Zrenjanina u sredu 7. septembra. U okviru Beldox Eha predstavljaju se šest najatraktivnijih dokumentarnih filmova koji su prikazani na 9. međunarodnom festivalu dokumentarnog filma Beldox. Publika u Zrenjaninu u toku septembra i oktobra imaće priliku da besplatno pogleda pobednike najvećih svetskih festivala. Sve informacije o programu koji će se održati u septembru mesecu, kao i dodatne informacije, možete saznati na sajtu Kulturnog centra grada Zrenjanina.